Prema rečima Dejana Kovačevića, predsjednika opštine Gornji Milanovac, planirano je da vizitorski centar zajedno sa otvorenim bazenima na Rudniku bude u funkciji od jula sledeće godine. Planina Rudnik je naša top turistička lokacija, za čiji razvoj u narednim godinama imamo velike planove. Povećanjem smeštajnih kapaciteta steći će se uslovi za boravak većeg broja posetilaca, a uskoro se očekuje raspisivanje tendera za izgradnju otvorene bazene ispod centra, što će biti fenomenalna ponuda za sve turiste. Za tu investiciju biće izdvojeno oko 50 miliona dinara, izjavio je Dejan Kovačević, predsjednik opštine Gornji Milanovac. Kovačević je ovom prilikom istakao i da postoje veliki planovi sa skijalištima Srbije da se uradi staza kako bi Rudnik postao mesto gde na odmor dolaze i brojni skijaši. Neophodno je uraditi i projekat vodosnabdevanja jer bez toga nema razvoja ove planine. Od Kancelarije za javno laganje dobili smo novčana sredstva kako bi uradili projektnu dokumentaciju za kanalizaciju na Rudniku, ali i okolnim selima, a sve u skladu sa projektom razvoja do 2025. godine, kazao je Kovačević. Desimir Ćalasan, direktor turističke organizacije Gornji Milanovac, istakao je da će izgradnjom vizitorskog centra biti zaokružena kompletna ponuda na Rudniku i da je to veliki iskorak napred, jer Rudnik ima mnogo toga da ponudi svim posetiocima. Vizitorski centar sastojeće se od podruma gde će biti izložena stara rakija, zatim prizemlja u kome će biti smeštene kancelarije turističke organizacije, suvenirnica, kongresna sala i dva apartmana, dok će se na potkrovlju nalaziti tri odvojena apartmana, istakao je Desimir Ćalasan, direktor turističke organizacije opštine Gornji Milanovac. Za izgradnju vizitorskog centra na Rudniku izdvojeno je 20 miliona dinara, a planirano je da radovi budu završeni do jula sledeće godine.